Pozdrav svima, pozdrav vernim pratiocima i tragaocima za znanjem i dobrodošli na Ganesha kanal posvećen vedskoj astrologiji ili Đotišu. Moje ime je Jelena i danas produbljujemo jednu od najintrigantnijih tema u Đotišu, to su sad i sati, period od 7,5 godina koji može da vas izbrusi ili slomi zavisno kako ga dočekate. I šta su ti sad i sati i zašto su oni toliko važni u Đotišu? U Đotišu sad i sati predstavlja jedan period kada Saturn tranzitira kroz 3 ključne kuće u odnosu na vaš natalni mesec. Dakle, kuću pre vašeg meseca, to je 12. kuća od njega, potom kuća gde se nalazi vaš natalni mesec i druga kuća koja se nalazi nakon vašeg meseca. Ukupno to je 7,5 godina jer Saturn provede u svakoj kući ili u svakom znaku po Đotišu po 2,5 godine, a naziv sad i sati dolazi od sanskrita, sade znači pola, sati znači 7, što nam i daje ovaj čuveni naziv 7,5, a neko kaže godina tuge. Ali nemojte da vas zavara jednostavnost ovog imena, ovo je ipak i vreme kada Saturn donosi karmu na sto, kada je iznosi, kada testira vašu snagu i nudi šanse za ogroman lični rast. Neki ga zovu veliki izazov, neki kosmički reset, šta god daje, jedno je sigurno, ne ostavlja apsolutno nikog ravnodušnim. I evo ovaj Saturn Šani upravo je izašao iz znaka Vodolije po Đotišu, naglašavam, 29. marta 2025. gde je bio od 17. januara 2023. godine i sada se nalazi u znaku Riba, u znaku snova, emocije i duhovnosti kojim vlada Jupiter. I slobodno pogledajte video zapise na tu temu, link će biti u opisu i naravno pogledajte i druge video zapise koji se odnose na sade sati. Inače, ovaj tranzit Šanija kroz znak Riba ili kroz Menu trajaće do 23. februara 2028. i tokom tog vremena 3 znaka vašeg meseca, Vodolija, Ribe i Ovan, bit će u epicentru sade satija. Svaki u svojoj fazi i hajde da razbijemo ovo na delove i da vidimo šta ih to može očekivati. I prvo da se podsjetimo šta predstavljaju ove 3 faze sade satija. Ovo putovanje kroz Saturnove izazove i testove, ali boga mi i nagrade. Dakle, sade sati imaju 3 različite etape i svaka od njih nosi svoj pečat. Prva faza jeste kada taj isti Saturn Šani tranzitira kroz 12. kuću od meseca, to jest kada tranzitira iza samog vašeg natalnog meseca. Dakle, 12. kuća predstavlja i početak sade satija, ali i tu kuću koja se nalazi iza meseca, pa u nekim situacijama možda i ne vidite zaista zbog čega vam se nešto dešava, pa je neophodno i vreme introspekcije, vreme čišćenja prošlosti. Tako da ovaj period može biti pomalo i neprijatan, iznenađujući, van kontrole, ali i oslobađajući. Kada se dešava druga faza od 2,5 godine, znači to je faza koja je vrhunac sade satija i ona je i najintenzivnija faza kada Saturn bude bio u bliskom kontaktu s vašim natalnim mesecom i tada stavlja vaš identitet, vaše zdravlje, emocije, vaš vašu psihu pod reflektor istine. I ovo je zaista trenutak koji može da bude i u nekim slučajevima i veoma intenzivan, jak ili bolan. Imamo sada i treću fazu, to je tranzit Saturna od 2,5 godine kroz drugu kuću od meseca i predstavlja završetak, predstavlja izazove za finansije, predstavlja izazove u odnosima sa porodicom, ali i svetlo na kraju tunela već se ovdje u ovoj fazi i razaznaje i ovdje se i javlja osjećaj da se maraton i ta trka negde završava, možda se osjeća i neki umor, ali se osjeća i neko zadovoljstvo. E sad, koji znaci meseca mogu biti na udaru sa ovim sade sati periodom? Dakle, u Ribama Saturn tranzitira od 29. marta 2025. do 23. februara 2028. i evo sada i objašnjenja za svaki znak meseca koji će biti u sade satima. Dakle, Vodolija, Kumba, mesec u tom znaku nalazi se zapravo u završnoj fazi sade satija i šta se tu dešava. Dakle, Saturn je u Ribama i to je druga kuća od vašeg meseca, naredna, i predstavlja kraj sade satija.
Ovaj ciklus je počeo još 2020. kada je Saturn ušao u znak Jarca u vašu 12. kuću od vašeg meseca, zatim je prošao kroz vaš znak meseca, kroz Kumbu od 17. januara 2023. a sada stiže do finala počevši od ovog 29. marta. Dakle, koji su to efekti? Finansije su ovdje u fokusu, možete osjetiti pritisak sa troškovima ili neku borbu da zadržite vašu materijalnu stabilnost i sigurnost, potom neke porodične obaveze mogu da vas baš onako opterete, a vaša komunikacija postaje možda malo grublja, ozbiljnija, težite ka nekoj istini i to može da ipak izazove i neke određene probleme sa vašim porodičnim članovima, u vašoj porodici. Ovdje treba birati reči i nemojte izigravati nekog sudiju ili biti dežurni kritičar. Ovdje je i dobra vest jer ova faza je i završnica i lekcija iz prethodnih 5 godina postaje da bude sve jasnija ili lekcije, sve se polako kristališe i olakšanje je na pomolu. Sad sam znak riba, šta može da vam donese? Saturn kad tranzitira kroz ribe i u toj nekoj trećoj završnoj fazi, on će vam sigurno doneti neku jaku dozu emotivnosti, neki duhovni ton, pa ćete možda i želeti da se oslobodite i nekih suvišnih materijalnih tereta i da pronađete zaista svoj pravi mir u krugu vaše porodice. Inače, ovdje se savjetuje da generalno konsolidujete malo vaše financije, da izbjegavate nepotrebne dugove, da budete strpljivi sa vašom porodicom, a ova ciljna linija je blizu, ona je ipak najteže prošlo i ovo što je preostalo je završnica Sadesatija sa 23. februarom 2028. I sada za mesec u ribama ili u meni, ovaj period tranzita Sadesatija, odnosno Saturna, predstavlja vrhunac i dešava se to da je taj isti Saturn Šani direktno u kontaktu sa vašim mesecom, sa vašim umom, sa vašom psihom, sa vašim emocijama, dubinama i ovo je zapravo vrhunac Sadesatija, srce samo. Počelo je u stvari sve pre par godina kada je Saturn bio u Vodoliji, u Kumbi, po Đotišu, i bio u vašoj 12. kući. To je krenulo od 17. januara 2023. a sada ste ušli u ovu pik fazu 29. marta 2025. To će trajati do 23. februara 2028. godine. Dakle, ta će biti vrhunac. Inače, efekti ove jake faze najintenzivnije osjetit ćete možda neku težinu, čak i možda i fizičku težinu i probleme možda s identitetom, sa zdravljem. Emocije će biti na testu, vaša psiha. Možda ćete se boriti sa nekim umorom, neobjašnjivom anksioznošću, strahovima ili osjećajem da ste zaglavljeni u nečemu i da ne možete da mrdnete. Potom Saturnov drišti na vašu 7. kuću iz ove pozicije može doneti i neke napetosti u odnosima, ali evo šta je ključno, ovo ne treba shvatiti kao teret, već kao šansu da postanete jači, praktičniji, iskreniji, stabilniji i da izgradite nešto trajno u svom životu. Sad sam tranzit kroz ribe, ovdje je vaš znak, generalno znak meseca, sanjarska priroda, dosta je i duhovan, ali ovdje Saturn u ovoj fazi od vas traži realnost, istinu i stvarnost, što može izazvati puno nekih unutrašnjih sukoba i otpora, ali znajte da se ipak to vaš ego opire, da se opire vaš mental, da se opiru vaše neke emocije koje još možda niste upoznali. Ovdje je važno da budete u harmoniji sa tim promjenama i da prihvatite lekcije Saturna. Savjet, usvojite neku rutinu, čuvajte vaše zdravlje, nemojte bežati u iluzije ili u neke poroke. Ovo je vreme da pokažete svoju snagu, svoju veru i svoju istinu. Za mesec u Ovnu, za mesec u Meši, ovo je početna faza Sadesatija. Šta se dešava? Saturn je u ribama u vašoj 12. kući od meseca. Možemo reći, dobro došli u Sadesati.
od 29. marta 2025. Ovo je početak, tek početak, a pun ciklus ćete osjetiti kasnije kada Saturn uđe u vaš znak meseca. Dakle, efekti. Koji su to efekti? Šta možete očekivati? 12. kuća od meseca, kako god od meseca, i ona je misteriozna, ona je nekako neohvatljiva, vaša psiha osjeća da nešto nije u redu i da morate malo da se povučete. Ovdje čak neki troškovi mogu da se pojave potpuno nenadano, možete osjećati neki unutrašnji nemir, neobjašnjiv, i možda ćete se suočiti sa prošlošću, sa nekim nedovršenim stvarima, i možda ćete imati čak i osjećaj da ste suviše zatvoreni u nekim modelima, što je opet teško za vaš aktivni i vatreni um i duh. Potom Saturn pravit će aspekt na vašu drugu kuću od svoje pozicije u tom momentu od samog meseca, pa može pogoditi zaista i financije, također možda i donese neke probleme vezane za vaše zdravlje, tako da je veoma važno da obratite pažnju i na zdravlje, ali i na neke određene obaveze, pa je neophodno uneti neku rutinu, neku disciplinu. Kako god, ova sadašnja prva faza je i prilika za duhovni skok i za pripremu u ovoj drugoj fazi, znači za nju, koja će biti intenzivnija. Dakle, ovaj sam Saturn u ribama, koji se nalazi u 12. kući od vašeg meseca, predstavlja u stvari jednu energiju riba koje su suprotne od vaše energije. Ribe su pasivne, ribe su duboke, osjetljive, emotivne, pa ovdje Saturn može da vam donese neke nove energije koje vam uopšte ne prijaju, ali i da vas negde ova cela situacija i jako iritira, nervira, i ovdje je lekcija strpljenje. Morate se naučiti strpljenju, izbjegavajte tu vašu impulsivnost, što više provodite pažnju u tihovanju, meditaciji, pustite sve što vam ne pripada, što vas opterećuje, što je postalo teško, što ničemu ne služi. Ovo je period za uvod u jednu veliku priču koja predstoji kad Saturn bude ušao u znak Ovna od 23. februara 2028. Tako da, dragi moji, znači mesec u Vodoliji, mesec u Ribama, mesec u Ovnu, imat ćete još jedan izazovan period u vašem. Za mesec u Vodoliji vi završavate maraton, bit će fokus na neke završne korake, na uspostavljanje stabilnosti, štedite, budite oprezni, praktični, pazite kako komunicirate sa vašim bližnjima, kraj je blizu. Za Ribe, mesec u Ribama, vi se nalazite u tom epicentru Sadesatija, ovo je bitka za vaš um, vašu psihu, vaše emocije, vašu stabilnost, vašu snagu. Jako je važno da pokrenete neke aktivnosti po tom pitanju, da zaštitite svoje psihofizičko zdravlje. Ovo je vaša šansa, dakle ta zaštita, ta svest o tome i neka buduća šansa za narednu fazu Sadesatija. A za Ovna vi tek krećete u Sadesati, pa se dobro pripremite za sve što dolazi, usporite, razmislite, promišljajte, meditirajte, tihujte, strpite se. Ovo je samo zagrevanje. I šta još treba da znate? Treba da znate da Sadesati predstavljaju jednu individualnu sliku za svaku natalnu kartu. Prosto rečeno, ne znači da će neko kroz Sadesati prolaziti isključivo teško, nego svako prolazi kroz Sadesati na svoj lični, personalni, svojstven način, što sve naravno zavisi od vaše natalne karte. Ukoliko je vaš mesec jak i Saturn ukoliko je dobro postavljen, možda osjetite samo neke blaže efekte i čak možda i unapredite svoj život, a ukoliko je Saturn i retrogradan, on može doneti veoma duboke promjene, veoma duboke uvide u vaš život. Dakle, sam retrogradni tranzit Saturna kroz Sadesati također donosi neke dodatne introspekcije, može usporiti neke vaše korake ukoliko ste u Sadesatima, tako da je to jedna normalna situacija i to prihvatite također. I naravno, kada se radi analiza kvaliteta Sadesatija, ne treba zaboraviti i to u kojoj se Daši, Mahadaši nalazite, Jantar Daši, u kom ste tom trenutnom planetarnom periodu u vašem životu, budući da ta situacija može ublažiti ili pak otežati određenu situaciju sa Sadesatima.
Eto, toliko, to bi bilo za sada sve što je vezano za ove mesečeve znake koji prolaze kroz određene faze Sadi Satija i do sledećeg puta, narode, vaša Jelena.